Javljam se iz Sarajeva, javljam se sa jednom bitnom informacijom, možda važnom porukom za čitavu regiju, iako je u stvari veliki broj ljudi u regiji radi ono što smo i mi ovdje, a to je formiranje volonterskih grupa koji će pomagati starijim građanima, našim komšijama, odnosno susjedima u četvrtima, kvartovima, gradu, opštinama i tako šire. Okupili smo 50 mladih ljudi iz čitavog kantona Sarajevo na jedno mjesto i koordinišemo dnevno preko 80 intervencija. Međutim, zašto se ovo govorim? Sve ovo je rezultat možda po prvi put onoga što su mladi u Bosni i Hercegovini vidjeli i poželjeli da budu dio toga, a to je jedna sjajna centralizovana koordinacija svih državnih, entitetskih i kantonalnih nivoa vlasti. Oni koji ne znaju, Bosna i Hercegovina je jako decentralizovana i nikada nemamo konsenzus naših političkih predstavnika o nekim najosnovnijim stvarima, a očito smo sada pokazali da nas nesreća može ujediniti. Evo ja dok vam pričam ovo, ja se zaista ježim. Ujedinjenje, jedinstvo i zajednička snaga koju po prvi put u Bosni i Hercegovini vidimo još od poplava 2016. godine koju zadesla našu zemlju je izvanredna i savršena saradnja svih nivoa vlasti. To je ono što nas, mlade ljude u Bosni i Hercegovini, potakne. Evo i nas u Sarajevu mogu o nama pričati konkretno da uradimo nešto dobro za ovo društvo.